Prije svega čestitke osvajaču Kupa Bimali Jedinstvu, naravno i sve čestitke odbojkašicama Belu Lea iz Banja Luke na prikazanoj dobroj igri. Evidentno je bilo da je ekipa Bimali Jedinstva i iskusnija i u ovom trenutku bolja ekipa, ali ove dve ekipe predstavljaju Republiku Srpsku na jedan pravi način u premijer ligi. Ja im želim u sljedećim takmičenjima puno sreće, naravno. Drago mi je što odbojka ide jednom uzlaznom putanjom, a to pokazuje i skoro puna dvorana ovdje u Brčkom, tako da ja sam siguran da odbojka ima budućnosti i u Banja Luci, i u Brčkom, i u Republici Srpskoj sigurno.